Draga braćo i sestre, dragi vjernici, kad je sveti Franjo tek počeo se obraćati, hodao je cestom i onda su ga razbojnici izudarali i uzeli mu sve što imao i on je polugol nastavio dalje hodati. Franjo koji je bio tek na početku svoga obraćanja i svoga djelovanja, i tako hodajući kroz šumu došao je do jedne opatije San Verecondo. U njoj su bili benediktinci. On je pozvonio, pokucao na vrata i rekao je portiru: ja sam Božji siromah, želim samo služiti gospodinu. Ostao sam i bez kuće i bez odijela. Želio bi da mi za ljubav Božju dadete kakav posao da zaradim za kruh svakdanji, ako je moguće što god odjeće. I kaže se da je Franjo u toj opatiji proveo svega nekoliko dana, a ti monasi, oni su mu povjerili dužnost u kuhinji. Franjo o sebi ništa nije govorio, ni tko je, ni što želi biti. Samo je radio tiho u kuhinji i nije čak dobio odijelo, nisu mu dali. I Franjo jedan dan je opata zamolio da mu dane blagoslov, da bi on želio dalje ići, i rekao da će svaki dan moliti da gospodin udijeli mir ovome samostanu. I tako ide priča, Franjo je postao poznat, mnogi su ga počeli slijediti, i tada taj opat iz samostana San Verecondo, kad je saznao da je to bio Franjo i da je Franjo u njih proveo nekoliko dana, on mu se kasnije ispričao i rekao je da mu je žao što su tako prema njemu postupili, da mu je žao što mu nisi dali odijelo da nosi, a bila je zima. A Franjo je njemu poručio da mu ništa ne zamira i kaže da je malo kad bio tako sretan kao ti dana u San Verecondu. Evo tako je nekako i s nama u životu. Postoje trenuci, događaji ili mjesta gdje smo tako sretni kao malo kad u životu. Možda se drugima čini da mi tu nismo bili sretni i da smo se mučili, ali srce naše zna kad smo bili najsretniji gdje. Franjo je bio najsretniji kad je prao suđe i kad ga još nitko nije poznavao. Tu je proveo najljepše dane. A sve kasnije za Franju će biti velika odgovornost i teret. Ali ti dani kad je mogao slobodno iz srca služiti gospodinu, bili su mu najljepši. Tako nas svećenike pitaju kad promijenimo puno župa, gdje nam je bilo najljepše? Svaki svećenik ima za sebe odgovor. Padre Pio je najljepše bilo u San Giovanni Rotondu, majci Terezi je bilo najljepše u Kalkuti, svetome, a nedavno blaženom, ali sada svetom, Charles de Foucault najljepše je bilo u Sahari, u pustinji, među nomadima. I tako svatko ima svoj zavičaj, pa i mi u životu osobno jesmo bili najsretniji kao malo kad.